Jedan od najvećih humanih vidova svakako je dobrovoljno davanje krvi koja je u ovim letnjim periodima preko potrebna. Preko sredstava informisanja svakodnevno čujemo apele i informacije da su rezerve ove najdragocenije tečnosti na minimumu, pa se i danas u prostorijama Crvenog krsta Požege organizovala još jedna humanitarna akcija. To je uglavnom svakog leta redovna pojava. Organizujemo veći broj akcija širom okruga, ali apelujemo i na sve zainteresovane ljude koji su u mogućnosti da daju krv, da dođu u službu za transfuziju krvi svakog dana od 8 do 17 časova. Trenutno smo u deficitu sa nultom pozitivnom i A negativnom krvnom grupom. Pored povećanih potreba koje su povezane sa saobraćajnim nezgodama, svakodnevne su i potrebe koje se tiču mnogobrojnih operativnih zahvata koji se svakodnevno sprovode u zdravstvenom centru Užice. Znači, krv je potrebna kod ortopedskih pacijenata, također standardno kod onkoloških pacijenata i potrebno je da uvek imamo spremne zalihe krvi baš za te hitne situacije. Potrebe za davaocima su velike, posebno zbog epidemije korona, a smatra se da je 4% stanovništva treba da budu donori, međutim, to je kod nas, kao i u svetu, na dosta manjem procentu. Pa situacija je uglavnom slična i kod nas kao u ostatku Evrope. Uglavnom su dobrovoljni davaoci ljudi neke srednje životne dobi, apeluje se na mlade ljude da daju krv. Neke akcije su protekle 2 godine morale da budu odložene, pre svega smisla školske akcije, koje privuku veliki broj mladih ljudi koji kasnije postanu davaoci krvi. Međutim, u poslednjih godinu dana vratili smo ponovo i te akcije koje su bile značajne jer je veliki broj mladih ljudi po prvi put dao krv. Kakva je trenutna situacija sa vašim zdravstvenim centrom Užice, odnosno sa službom transfuzije iz Užice? Pa zalihe krvi su trenutno na optimalnom minimumu. Bilo bi poželjno da imamo nešto veći broj jedinica svih krvnih grupa. Što se tiče narednog perioda, sutra imamo akciju dobrovoljnog davanja krvi u Sjenici, naredne nedelje utorak u Prijepolju, četvrtak Čajetina. Što se tiče davalaca, potrebno je da se pre davanja obavi pregled lekara i konstatuje trenutno zdravstveno stanje. Krv mogu dati sve zdrave osobe uzrasta od 18 do 65 godina. Stvari koje mogu sprečiti davanje krvi neko vreme su prehlada, kod žena menstrualni ciklus, ukoliko je u proteklih 7 dana vađen zub, ukoliko je osoba imala neku operaciju, u zavisnosti od toga koliko je bila, u zavisnosti od toga šta je bilo operisano, od 3 do 6 meseci. Osobe koje ne mogu davati krv su sve osobe koje imaju neke hronične bolesti, na primjer hronična opstruktivna bolest pluća, psorijaza, da su imali neku malignu bolest ili je trenutno imaju. Crveni krst Požege jednom mesečno organizuje akciju u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Užica. Ranije akcije koje su održavane po školama ili pojedinim radnim kolektivima sada se ne organizuju jer ne može da se obezbedi adekvatna sigurnost usled trenutne epidemiološke situacije.